Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Predsjednica Indije Drupadi Murmu stigla je u zvaničnu posetu Srbiji. Nju je na aerodromu Nikola Tesla dočekao predsjednik Aleksandar Vučić. Poželeo sam dobrodošlicu predsjednici Indije. Radujem se ovom istorijskom susretu koji će dodatno učvrstiti prijateljstvo između Srbije i Indije, poručio je Vučić. Predsjednica će boraviti u našoj zemlji do 9. juna. Drupadi Murmu je druga žena predsjednica Indije, a prva osoba koja potiče iz plemena, a koja se našla na toj funkciji. Nova poletno-sletna pista otvorena je na beogradskom aerodromu Nikola Tesla. Predsjednik Aleksandar Vučić poručio je da je puštanje nove piste jedno od najvećih ulaganja u aerodrom od njegove izgradnje. Istakao je i da je aerodrom postao jedan od najlepših ne samo na jugoistoku Evrope, već u celoj Evropi. Imaćemo sada i drugu pistu, a za manje od godinu i po dana koristit ćemo dve piste. Avioni mogu da sleću i uz gotovo najnižu vidljivost, dakle to je dodatna oprema koju su Francuzi ugradili. Kada se gotovo ništa ne vidi i tada će avioni moći da sleću na beogradski aerodrom, naglasio je Vučić i zahvalio francuskom koncesionaru Vinci Airports. Rekao je da je to veoma važno jer je svaki prvi utisak koji neko ima sa stranom zemljom upravo aerodrom. Specijalni izaslanik Sjedinjenih Američkih Država za Zapadni Balkan Gabriel Escobar rekao je da je formiranje zajednice srpskih opština pravni zahtev za prištinsku vladu i dodao da novi izbori na severu Kosova i Metohije ne treba da čekaju kraj jula. Dodao je da je u razgovoru sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem rekao da bi okretanje leđa sporazumu značilo okretanje leđa Evropi. Istakao je i da je Ohridski dogovor sveobuhvatan za normalizaciju odnosa između Beograda i Prištine. Istakao je da će Vučić iskoristiti sav svoj uticaj da Srbi ponovo učestvuju na izborima na severu Kosova i Metohije. Mesec dana je prošlo od početka akcije Predaj oružje. Bojana Otović-Pijanović iz Ministarstva unutrašnjih poslova rekla je za RTS da građani oružje mogu predati još danas i sutra. Dodala je da su od početka akcije predata 78.103 komada oružja. Podsjetila je da građani oružje mogu predati bez ikakve krivične odgovornosti, bez potrebe da se legitimišu i ostavljanja podataka o sebi i da dokazuju poreklo oružja. Osim toga, kako je dodala, građani mogu da pozovu policijske službenike na adresu i tako predaju oružje. Pokrajinska vlada utvrdila je danas predlog rebalansa budžeta autonomne pokrajine Vojvodine za 2023. godinu, koji se planira na nivou od 116,7 milijardi dinara i povećan je za 8,1 milijardu dinara u odnosu na aktuelni. Na konferenciji za medije, Igor Mirović, predsjednik pokrajinske vlade, je između ostalog rekao da očekuje da Skupština Vojvodine do kraja juna usvoji ovaj predlog i da će se time stvoriti uslovi za značajan novi zamajac u investicionom ciklusu za brojne projekte na teritoriji cele Vojvodine. Mirović je istakao da će preko 90% planiranih sredstava biti uloženo u razvoj. Manifestacija koja je već prerasla u tradiciju, memorijalni turnir Nikola Vulinović, održat će se ove godine po peti put. Ovaj događaj realizuje organizacija Zagrli srcem Nikola Vulinović, čuvajući na ovaj način uspomenu na mladog staropazovčanina koji je prerano preminuo od karcinoma, ali i u želji da pomogne izlečenje dece od ove teške bolesti. Kako je cilj ove humanitarne organizacije prikupljanje što veće svote novca, iz iste organizacije pozivaju sponzore da se priključe i daju svoj doprinos. Također na turniru se očekuje veliki broj posetilaca, ali i učesnika, stoga su organizaciji potrebni i volonteri koji su neophodni u ostvarivanju misije. Ukoliko želite da se priključite organizaciji, to možete učiniti putem zvanične stranice organizacije Zagrli srcem Nikola Vulinović.
Nikola Vulinović, kao i putem Instagram stranice turnira. Vaša podrška i doprinos su dragoceni, a pomoći će i u ostvarenju ciljeva ove humanitarne organizacije. Zbog planiranih radova na električnom dalekovodu DV 110 kV sutra od 9.40 do 13.40 biće obustavljen železnički saobraćaj na deonici Nova Pazova-Stara Pazova između Beograd centra i Novog Sada, a u kontaktnoj mreži na ovom delu pruge biće isključen napon, saopštile su infrastrukture Železnice Srbije. Zbog ovih radova u naredna dva dana u navedenom vremenskom intervalu biće izmenjen red vožnje ukupno 15 putničkih vozova koji saobraćaju između Beograd centra i Novog Sada, odnosno Beograd centra i Šida. Za putnike iz vozova koji će u naredna dva dana saobraćati po izmenjenom redu vožnje, na Novosadskoj i Šidskoj pruzi nije obezbeđen alternativni autobuski prevoz, dodaje se u saopštenju. Sutra promenljivo i nestabilno, mestimično s kišom i lokalnim pljuskovima i grmljavinom koji će lokalno biti izraženiji na zapadu i jugozapadu. Najniža temperatura od 12 do 17 stepeni, a najviša dnevna od 23 do 27 stepeni. Toliko u vestima. Prijetan ostatak večeri.